Nestanak cele brigade od 8000 vojnika kod Pokrovska predstavlja ozbiljan udarac za ukrajinske snage, što je potvrdio bivši poslanik Ukrajine Vrhovne rade Igor Mosijučuk. Prema izveštajima 152. brigada ukrajinskih oružanih snaga je ili potpuno uništena ili se povukla u haotičnim okolnostima tokom borbi u oblasti Pokrovska. Ovaj događaj prema mnogim izvorima označava prelomni trenutak u borbama za taj grad, koji se sve češće spominje kao ključna tačka u Donbasu. Pokrovsk, grad na granici Donjecke i Dnjepropetrovske oblasti, već se naziva posljednjom tvrđavom ukrajinskih snaga u Donbasu. Zauzimanje Pokrovska omogućilo bi ruskim snagama da dodatno destabilizuju ukrajinske linije, čime bi se otvorio put za dalju ekspanziju prema Dnjepropetrovsku i jugozapadnim oblastima Ukrajine. Pored toga, ubrzano napredovanje ruskih snaga prema Ugljedaru opisano je kao presudno. Gubitkom Ugljedara ukrajinske snage su izgubile mogućnost za ofanzivu prema Mariupolju, dok je ruska vojska stekla veću kontrolu nad operativnim prostorom. U međuvremenu, ruske snage nastavljaju i napredovanje u pravcu Torecka, gde su već probile ukrajinsku odbranu i ušle u sam grad. Svi ovi događaji ukazuju na široku i dobro koordinisanu rusku ofanzivu, koja ima za cilj da dodatno oslabi ukrajinsku vojsku i stvori uslove za preuzimanje ključnih gradova u Donbasu i južnoj Ukrajini. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.